Na ovakvim druženjima je zaista mnogo raznovrsnih tematika o kojima bi se moglo i trebalo pričati. Međutim, mi smo vremenski limitirani i ograničeni svi ovdje, pa ćemo spomenuti nešto o čemu vjernik ne bi trebao prestati razmišljati, odnosno što bi mu stalno trebalo biti na umu. Niko od nas neće poreći jedno od Allahovih blagodati, koje su brojne. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Malo prije ste slušali učenje našeg uvaženog hafiza, u kome uzvišeni Allah pita ljude, pa koje ćete blagodati ili koju blagodat vaše gospodara poriče? Blagodati su velike, a treba pričati o onim najvećim blagodatima. Jer one kada se zanemari, kada se zapostave, onda problem biva puno veći od zapostavljanja onih blagodati koje su, znači, manje ili koje nisu na tom stepenu. Nema sumnje da je naša najveća blagodat vjera, din islam. Postojanje bez islama je bolje, odnosno nepostojanje je bolje od postojanja bez islama. I čovjek živi za svoju vjeru, živi za svoga gospodara i živi da zasluži Allahov džennet koji je prostran kao nebesa i zemlja. Međutim, put do tog dženneta, uzvišeni Allah je pojasnio, odnosno zatvorio je sve puteve koji vode ka džennetu osim jednog. Ostavio je samo jedan put koji vodi izravno do njegove milosti i kogod se zaputi drugim putem nikad neće stići do željenog cilja. To je put kojim je hodio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. To je ta trasirana staza kojom su prošli milioni, milijarde muslimana koji su željeli sebi dobro. Jer čovjek koji ne ide tim putem ne želi sebi definitivno, ne želi sebi dobro. Naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme, islamski ummet danas nije u pogledu njega ispunio ni dio svojih obaveza. Ako pogledamo oko sebe ili pročitamo o prirodi koja je voljela poslanika sallallahu alejhi ve selleme, vidjet ćemo da smo mi u tom pogledu zakazali. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme dok je boravio u Mekki, prolazio bi pored kamena koji mu je nazivao selam. Kako je došao u hadisu Džabira kod Muslima. Prolazi pored kamena, kaže, pored kamena, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u Mekki ima i dan danas kamen koji me je selamio prije poslanstva. Neki učenjaci kažu da je to crni kamen, ispravno je da je to bio kamen, ovaj mimo crnog kamena, jedan u Mekki, koji je selamio, kaže, eselamu alejke ja rasulallah. Nazivao bi mu selam. Taj kamen koji nije zadužen šerijetskim propisima, niti će na sudnjem danu biti proživljen, niti će odgovarati, niti mu ima džennet, niti mu ima džehennem. Pa šta je onda se ljudi? Kaže Ali ibn Talib, kako bilježi vam tim u svome sunen, izišli smo jednoga dana u predgrađe Mekke, prolazili smo između brda. Kaže, nismo prošli ni pored jednog drveta, niti kamena, a da nije nazvalo selam poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Drvo i kamen nazovu Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, znači selam. Iz ljubavi prema njemu, jer je Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, nema ništa između nebesa i zemlje, a da ne zna da sam ja poslanik, osim, kaže, nepokornih ljudi i džina.
Pa sve mu je dalo njegovo pravo, osim ljudi. Kada ga vidi životinja, plače. Deva je plakala gledajući poslanika sa osam i žalila mu se. Kako je čovjek, taj vlasnik, pati glađu i iscrpljuje teškim fizičkim poslom. Kada je poslaniku sa osam napravljen minbar, nakon što je držao hutbu na jednom palenom devu, minbar je počeo, odnosno to devo je palo, počelo plakati, kako je došlo od Isu ibn Omara, kod Tirmizije i od Isu Džabira, kod mama Buhari i također od Isu Enesa, kod imama ibn Mađe. I kaže, došao je poslanik sa osam i privio to devo na svoje grudi i kaže, da nisam to učinio, ostalo bi devo jecati do sudnjega dana. Da to nije učinio, mi bi danas kada dođemo u poslaniku sa osam džamiju, dolazi da mogu se čuti plač. Jedno se predaje kaže kao plač djeteta, a u jednom rivajetu, u jednoj verziji kod imama Ahmeda, kaže se da je takav glas izlazio iz njega kao kada izlazi glas na kakve životinje. Znači, tako je gromkim glasom plakao. Možete zamisliti kakva je to ljubav bila te mrtve prirode prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, kaže Enes, cijela Medina se osvijetlila, bila je svijetla. A kada je preselio toga dana, kaže, cijela Medina je postala tamna, kaže, fema faragna min defnihi hatta enkarna kulubena, kaže, nismo ni završili do kraja s njegovim ukupom, a već smo, kaže, počeli osjećati u našim srcima ono što nismo osjećali prije toga. Nije bilo one ljubavi, one samilosti među nama, iman je čovjeka opao. Znači, odlaskom poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. U jednoj se predaji navodi da je jednoga dana poslanik sallallahu alaihi wa sallam došao pod jedno drvo, u hadisu Jala ibn Mura ibn Sakafija, radi Allahu anhu, kod imama Ahmeda, pa je legao spavati. Pa je došlo drugo drvo, iznad poslanika sa osnovne, zemlja se rascijepila, iznad njega došlo i ponovo se vratilo na isto mjesto. Pa kada je ustao poslanik sa osnovne, to su mu spomenuli, pa kaže, to drvo je tražio dozvolu od gospodara da dođe, kaže da me poselami, kaže pa je došlo poselamo i ponovo se vratilo. Naša obaveza u ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i u njegovom sleđenju je puno veća od spomenutog. Imam Tirmizi je zabilježio da Ebu Musa Rešari, kaže, izišao je Ebu Talib jedne prilike sa poslanikom, sa osnovim, dok je bio još dječak, mali, u Šam. Kada su prolazili od Akabe, znači prema gore Šam, to je na pola puta do Šama, izišao je pred njih jedan svećenik, koji je stalno dočekivao, odnosno prolazili su pored njegove kuće putnici Meka, Šam, ili taj trgovački put koji je bio poznat, nikada nije izlazio. Kada je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je izišao. I prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i uzeo ga za ruku. Kaže, ovo je predvodnik svjetova. Ovo je poslanik od Allaha. Ovaj dječak. Imam Tirmizi za ovo predanje, kaže da je dobro. Kaže, ovo je predvodnik svjetova. Ovo je Allahov poslanik. Pa su ga pitali, kako znaš? Kaže, niste prolazili idući od Akabe najviše, kaže, a da nije prošao ni pored drveta, ni pored kamena, da mu nije učinilo seždu. A ne čine, kaže, seždu nego poslaniku. I kaže, ja ga znam po pečatu poslanstva ispod njegove lijeve plečke, pa je zadigao odjeću, pa je vidio taj pečat poslanstva. Kaže, vratite ga nazad, kaže, Bizantijci jedva čekaju, kaže, da ga vide, kaže, ubit će ga. Nije ni izgovorio to, nije završio svoj govor, kada već sedam ili više Bizantijaca dolazi na konjima, kažu, gdje je taj poslanik? Kažu, kakav poslanik? Kažu, taj što se treba pojaviti, kaže, mi smo u našim knjigama čitali nešto da se u ovom vremenu mora pojaviti, nismo, kaže, ostavili ni jedan sokak, a da nismo poslali po skupinu ljudi da ga tražu, da ga ubiju. Znači, vrijednost našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, znali su svi. Znali su vrline koje ima.
Jednoga dana su Židovi donijeli do Buharije na predanje, da su donijeli Židovi poslaniku, samo sreme, ovcu, ovaj, i stavili u plečku, stavili su otrov. U plečku su stavili otrov. Jer oni su znali da je poslanik, samo sreme, najviše volio plečku od ovce. Pa, kada su mu donijeli, kaže, mogu li vas, kaže, nešto pitati? Kaže, pitaj o mene, pitaj o Ebu Kasimu. Kaže, hoćete li mi kazati istinu? Kaže, hoće. Kaže, ko vam je babo, istina, ko vam je predak kome se pripisujete? Kaže, taj i taj. Kaže, lažete. Nije taj i taj, već je taj i taj. Kaže, jeste tako, pravo se. Kaže, pitam vas drugo pitanje, hoćete mi kazati opet istinu? Hoćemo, kaže Muhammede. Reci, kazat ću. Kaže, šta kažete o džehennemu? Kaže, što tiče džehennema, kaže, a da budemo, kaže, iskreni s tobom. Kaže, mi ćemo kad tak jedan period ući u džehennem. Moramo ga Bog stvati. To je njihovo obiđenje da moraju ući u džehennem. Kaže, pa ćete vi nakon nas doći u džehennem i ostaći u džehennem. Kaže, poslanik sa Lovsebe, možete. Wallahi, kaže, nećemo u džehennem. A mi smo povjerovali poslanika sa Lovsebe da ne idemo u džehennem. Nećemo, kaže, u džehennem. Pa je upitao, kaže, hoćete mi kazati istinu ako vas nešto upitam? Hoćemo, recimo, Muhammede, moramo ti reći istinu, da li se znati da lažemo, kao što smo prva dva puta slagali. Kaže, jeste li otrovali ovu ovcu? Ovca obavijestila poslanika, sa osrem da je otrovan. Jeste li, kaže, otrovali, kaže, ovu ovcu? Kaže, jeste. Kaže, pa što ste to uradili? Kaže, pa htjeli smo, kaže, da te ispitam. Ako si poslanik, neće ti štetiti. A ako si, kaže, prvi poslanik, da te se kotače. Pa je poslanika, sa osadome, ovca obavijestila da je... I hadis je u Buhari, u Sahihu, kada je bila bitka na Hajderu, to je bilo posle bitke na Hajderu, neposredno posle, to. Pa je Resulullah, sa osadome, znači čovjek koji je došao, koga ne slijedi samo pravi ovdje. Kada bi čovjek htio da prezire Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ne bi mogao. Kada bi se trudio maksimalno da pokaže mržnju, ne može, zato što se čovjek poput njega ne može uzeti. Samo ga čovjek može voljeti i može uzeti kao za svoga uzeti ga za svoga uzora. Kaže, i zato su ashabi, kada bi došao nešto od poslanika, za ostane, ne bi znači u tom pogledu ništa kao krisar. Ima muslim bilježi od Ebu Mesuda, Bedrija, Ansari, radijallahu anhu, kaže, jednoga dana sam udarao roba. Imao roba, koga je udarao? Pa sam, kaže, čuo da neko iza mene kaže, i'lam ja Ebu Mesud, znaj o Ebu Mesuda, kaže, pa se nisam obazio. Pa sam nastavio godinat, kaže, pa mi je dva puta to ponovio, pa sam vidio da je poslanik sa osam. Kaže, pa sam bacio riječ iz tog momenta. Pa mi je rekao, i'lam ja Ebu Mesud, ena Allah aze ođele akidaru alejke minke alehem. Znaj, kaže, da je Allah moćniji nad tobom nego što stine do umrova. Kaže, pa nikad više s kojim grupom robom ne odnosi. To je grupa. Nikada ga više svojom rukom udario se. Abdullah ibn Rawaha je prolazio pored džamije gdje je poslanik sa osrem držao hutbu i rekao je sjedi. Rekao je sjedi. Čovjek koji je bio u džamiji i tamo je napoli sjeo. I dok nije došao hutba, to je sjedi. On je čuo riječ poslanika sa osrem sjedi. I dok je to učinio, on je shvatio da je to učinio. I to je islam tražio. Straži da se pokorimo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u svemu. Ebu Zer, kada je došao jedne prilike sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, do Uhuda, kako bi imao Buhari u svome sahihu, došao je do Uhuda i govorio je poslanik, ali sam to sram, kaže, o Ebu Zer, kaže, oni koji imaju najviše imaće na njih na sudnjem danu, osim oni koji daju ovako i ovako, znači dijele na Allahovom putu. A kaže, malo je takvi. Kaže, o Ebu Zer, kaže, ostani tu gdje jesi i ne pomjeraj. Pa je, kaže, krenuo naprijed dok nije nestao u noćnoj tami. Kaže, pa sam čuo glas, krikove. Pa sam, kaže, krenuo što? Da vidim šta je s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa sam se sjetio da... Šta mi je rekao? Ostani, nemoj. Kaže, pa sam stao.
Naredba je naredba. Pa se je vratio poslanik sa Allahom. Pa ga upitao Allah poslanik, šta je to bilo? Čuo sam gromke glasove. Kaže, jesi čuo? Jesam. Kaže, to je Džibril alejhiselam došao da me obavijesti da će u džennet ući svako od moga umeta ako ne bude Allahu širčio. Ali pogledajte Ebu Zera i njegove pokornosti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kod Buharije i kod Muslima ima predanje da je Enes ibn Malik da ga je pozvao jedan krojač. Pozvao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ručak. Pa je krenuo Enes ibn Malik kao njegov sluga sa njim. A, pa kada su došli, kaže, servirao je poslaniku sa ostalime, ovaj, ražao hljeb u sosu sa tikvicama i sušenim micom. Ovaj, nemojte misliti samo da ste vi gurmani. I ljudi prije vas su znali prvi tijeli prijavati. Kaže, pa sam vidio poslanika, sam sam kako po sahanu traži tikvice. Gleda, ima tikvice i jede ju. Kaže, pa sam od tada zavolio tikvice. Nisam mogao smisliti tikvicu. Ali kad sam vidio da poslanik, sam ovo sam jede tikvice, gotovo ja sam ih zavolio. To ne radi niko osim onaj ko voli onoga koga slijedi. Enes ibn Malik, kako bi želio imam Ebu Jala u svome Musnedu, je sjedio jednog dana sa svojim učenicima i među njima bio Katade. Katade ibn Dijame, Sedusi. Pa ga je upitao, upitan je Enes, kaže, kako je izgledala kosa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se okrenuo, pogledao, preko svoj učenika, onako pogledao, prešao, e kaže, kao kosa Katade, takva je bila. Pa se Katade dao plač, od dragosti. Plače zato što njegova kosa liči kosa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako to na sudnjem danu nije nikakva odluka. Da ti ima Muhammed, ibn Abdillah, da si Kurešija, da si Hašimija, da si Kinane, ništa ti ne vredi. Ako nisi Allahu pokoran, ne može pomoći nikom. To nije odlika. Da tvoja kosa, tvoj izgled liči izgledu poslanika sa zemlje sudnjem danu, to ti neće koristiti da možeš imati veći stepen zbog toga. Ali se ovaj radovao. Pa šta mislite onda koliko se raduje sunnetu poslanika sa zemlje i njegovoj uputi i vjeri kojom je došao? Toj radosti nema kraja. To su bile, dakle, to su bile te odabrane generacije koje su slijedile ono čime je došao poslanik sa osnovne, znači i u tom pogledu nije, znači, nije bilo nikakvih rezervi. Uzvišen je Allah kaže u Kur'anu قُلْ أَطِيُوا اللَّهَ وَأَطِيُوا الرَّسُولَ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِمَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ وَإِنْ تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا وَإِنْ تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا. Ako mu budete pokorni, bit ćete na uput. Pazite, uzvišenje Allah kaže, ako mu budete pokorni, to jeste poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, bit ćete na uput. Ovo je obećanje od Allaha i uvjet. Uvjet je, ako mu se pokorite, obećanje je, bit ćete na uput. A obećanja, el wa'd, u šerijatu se ne mogu dokidati. Obećanje mora biti ispunjeno. Za razliku od vaida ili kazne koje ne mora biti ispunjeno. Došlo u hadisu kod Ebu Jale da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao men wa'adahu Allahu ala amelin sevaben fe huwa munjizuhu lehu wa men wa'adahu ala amelin iqaben fe huwa bihiya. Kome Allah obeća za određeno djelo koje čini nagradu da će mu je definitivno. A kome priprijeti kaznom zbog određene stvari, može ga kazniti, a ne mora. A ne mora. I to nije kršenje obećanja. Da uzvišeni Allah ne kazni čovjeka za ono. To je to odgovara savršena Allahov milost. A što misliš, ti radio dobro djelo, obavio hađ i trebaš se vratiti kući kao na dan kada si od majke rođen, bez grijeha i onda ne budete nagrađen. To je nemoguće. Pa onaj ko slijedi poslanika sa osrame, kaj, ovdje kaže uzvišenja, bit će na uputi. To je jedini put koji možeš, znači, doći do Allahovog zadovoljstva i uputi. Jer danas ljudi pokušavaju biti muslimani na jedan modern način. Ja ću biti musliman i nekako to upakovat smašno i da ja mogu kroz sve, ja se u sve mogu uklopiti. Gdje god dođem, u sve društva se mogu uklopiti.
musliman može biti takav. Mi ne tražimo musliman da bude konzervativan, da se zatvori i da ne zna. Ne, musliman u društvu mora imati svoj utjecaj, svoju ulogu, to definitivno. Međutim, musliman mora poznavati granice i okvire koje postavi uzvišeni Allah. A te granice i ti okviri se ne znaju, nego, znači, sljeđenjem sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Imam Ebu Jala i Ibn Hibban su zabilježili od Ebu Musabbiha al-Mukrija. Kaže, izišli smo u jednu bitku sa Malikom Ibn Abdullahom al-Hathamijem, koji je bio predvodnik bitke. Bio je, znači, ovaj, zapovjednik. Kaže, pa smo prošli pored Džabira Ibn Abdullaha, koji je vodio konja i nije ga jahao. Pa mu kaže Malik, Abdullah, kaže Džabiru, kaže, što ne jašeš konja? Allah ti kaže, dao dobru jahalicu, što ne jašeš konja? Kaže, ja, kaže, želim olakšati svoju jahalicu s jedne strane, a kaže, s druge strane, ja sam čuo poslanika, sallallahu alaihi vseleme, da je rekao, meni gberret kademahu fi sebili lah, harremehu lahu ale nar. Kaže, ko upraši svoja stopala na Allahovom putu, Allah ga je zabranio vatre, neće ga vatre pršiti. Ko upraši svoje stopala na Allahovom putu, neće ga pršiti vatre. Kaže, ovaj, Ebu Musabbih al-Mukri, kaže, pa su ljudi počeli silaziti jedan po jedan sa svoje jahalice. I kaže, svi su uzimali, vodili svoje jahalice, niko više jahalio. Čuvši hadis da onaj ko upraši svoje stopala na Allahovom putu, da neće u džahennem. E to je pokornost, znači, koju uzvišeni Allah traži od nas. Čuo si da je rekao nešto poslanik sa ostalime i to je završeno. Ako možeš primijeni, ako ne možeš primijeniti, pripremaj sebi terene uslove da primijeniš sunnet. I vjeru koju je došao u svoju praksu. Naravno, čovjek koliko se god trudio neće moći primijeniti sve što primijenio poslanik sa ostalime. To je nemoguće. Ali trudi se da primijeniš što više od toga. Kada je bila bitka Benul Mustalika, poznata kao razvod u kazatom Mesije. Tu je u toj bitci je zarobljena naša majka, Džuwejrija bintul Haris. Ona je tu zarobljena. Kada je zarobljena, došla je da se otkupi. To zove Mukjatema. Došla je da se otkupi, plati i otkupi se, znači. Pa je došla i pokucala na vrata poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, pa je otvorila Ajša, radijallahu ta'ala. Kaže, kada sam otvorila vrata, dok sam je, kaže, vidjela, odmah sam istog momenta zamrzila. A u predajama se kaže da imala 20 godina. Zamrzila je zato što je ova bila lijepa. Kanet imrate men laha tehuduha na ajn. Bila je žena, kaže, lijepa, zapinjala je za oko. Od ljepote. Kaže, pa sam je zamrzila. Znala sam, kaže, da će poslanik, sallallahu sallam, u njoj vidjeti ono, kaže, što sam ja vidjela. Pa je došla poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, Allahu poslaniče, ja bi se otkupila. Kaže, hoćeš li da ti kažem nešto što je bolje od te otkupine? Kaže, hoću. Kaže, da ja platim za tebe otkupinu i da te oženim. Kaže, pristaje Allahu poslaniče. Pa je oženio. Čuli ashabi da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, oženio Džuwejriju bint al-Haris. Pa su kazali asharu Rasulillah sallallahu alejhi ve sellem, kažu, ovo što smo mi sad zarobili, ovo roblje, to je tazbina Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ne može tazbina biti roblje. Pa su samo počeli oslobađati jedne po jedne. Kaže, Ajša, oslobođeno je oko 100 porodica zbog Džuwejrije. Kaže, nisam vidjela žene da je više koristila svoje plemenu od Džuwejrije. Pa znate što je to znači osloboditi roba? Roblje je bio tada i metak. Ti sjediš u hladu i piješ čaj polako i on radi za tebe. I nakon toga se to oslobodi. To je ta, znači, generacija koja, kada dođe u pitanje poslanik sa osrme, znači, i zašto su postali smjeli na zapadu,
da smiju vrijeđati našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, na raznorazne načine, natječu se u tome, zato što poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije poštovao našim kućama. Pa kad smo ga mi prestali poštovati, ne mislim na prisutni, govorim na kolektiv muslimana, kada smo ga mi prestali poštovati, onda su drugi nasrnuli na njega. Pa smo mi na neki način to uzročili, mi smo snosimo dobar dio krivice. Jer to tako znači nije bilo poznato kod onih koji su bili najbolji. Resulullah s.a.v. znači koji je došao čovječanstvo da ih upute na pravi put svojim moralnim vrlinama, svojim lijepim izgledom, svojim... Danas me neko braće pitao je li ispravno da je Ejub a.s. kada je bio bolestan da je od njega otpadalo meso sa njegovog tijela, da su ljudi bježali, da se osjećao neprijatan miris. Da je, kažemo, to je sve batil do batil. To sve israelijati koji su došli. Ništa o tome nije vjerodostojno došao od poslanika s.a.v. On jeste bio bolestan, jeste bio iskušan. Međutim, to nije bolest te prirode. Poslanik nikad nije mogao biti bolestan tako da ljudi bježe od njega. Poslanici su bili najljepšeg izgleda. A naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ashabi kažu, nismo ga se mogli nagledati očima. Ne mogu ga se nagledati. Allah ti, ko je to tebi, ko je te tebi u životu bio da ga se ne možeš nagledati? Osim supruge, to je izvojite. To je drugo. To se ne broji. Koga se ti tu u životu, svako ti sam se sve ponekad teža. A poslanika sa osvrme gleda i kaže, ne mogu ga se nagledati. Jedne je prilike je poslanik sa osvrme, kako ima Ahmed Lani, koji ima Ahmeda, koji ima dobar lanac prenosilaca, uzeo jednu posudu i pio vode iz nje. Potom je Medže Tiha. Uzeo je u tu posudu i vodu iz usta vratio, štrcnuo je u posudu, potom zasuo u bunar. Kažu, bunar je nakon toga mirisao kao da je misk, u njemu kao da nije voda. Autentično predanje. Mir, da, nakon toga dođeš kod bunara da se namirišeš lijepog mirisa. To je bio naš Rasulullah, sallallahu alejhi ve sellem. Mi se ponosimo sa njim. I njegovim životom. I njegovom praksom. Umu Sulejm je dolazila majka Enesa ibn Malika. Dolazila je i uzimala sa poslanika, sa osvrme, znoj. Pa kada se poslanik sa osvrme probudio, kaže, što to radiš, Umu Sulejm? Kaže, Allahov poslaniče, kaže, miješamo ovo, kaže, sa miskom, da nam pojačava miris. Znoj poslanika, sa osvrme, je bio, znači, kao misk. I to se miješa sa mirisom i da mu pojača miris. To je čovjek kome se mi pripisuje. To je naš primjer. Jer žele danas da nam nature razno razne ličnosti koje će nas predvoditi, koje će nas predstavljati. Ne, mi imamo jednog predstavnika osnovnog i ako se na toj vazi poklopi još neko, dobro nam došao, u protivnom, ne može niko proći. To je filter koji, znači, čisti i čovjek, znači, njegov put biva kristaliziran i zna, znači, kuda ide i zna kako doći do svoga gospodara, zvuđer, i do njegovog, ili zadovoljstva. Kaže Enes ibn Malik, nisam svojom rukom nikad dotaknuo ništa ljepše i nježnije od kože poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ne, la hariran wala dibađa. Harir je dibađ, harir je svira, a dibađ je posebna vrsta mehke svire. Kaže, nikad ništa ljepše svojom rukom dotaknuo nisam. Od ruke Enesa ibn Malika. Kada je upitan poslanik, Bera ibn Azib je upitan, kako bilježe Buhari i Muslim, upitan je, kaže, je li lice poslanika sa osvrme bilo kao sam? Kaže, nije. Nego je, kaže, bilo kao mjesec. A Arapi porede mjesec za ljepotu. Kad govore o ljepoti, kažu kao mjesec. Imao je okruglo lice koje je svijetlo. U hadisu Ebu Hurere, koga bilježi Imam el-Behki u svome dijelu Delajlu Nubuve, kaže se, kada bi prisao, i ima dobar lanac i nosilac ovo predanje, kaže, kada bi prišao u zidu, osvijetlio bi ga. Ne trebamo lampu. Svijetli lice poslanika sa obadao sebe. Zato kada je došao, kada je Ebu Bekr primao, kada je njegov otac primao islam na dan oslobođenja Mekke,
jer je Ebu Bekr jedini halifa kome su oba dva roditelja primila islam od četvrtice. Kada je primio njegov babo, Ebu Kuhafe, kada je primio islam, Ebu Bekr je zaplakao. Pa kažu, što plačeš? Sada je vrijeme da se sraduješ. Tvoj babo prima islam, to je najveća tvoja želja bila. Kaže, vallahi bi, kaže, volio, kaže, da je na mjesto moga babe Ebu Talib, amidža poslanika, sam sam koji umro kao musliman, i kaže da je primio islam, i da moj babo ide u džahennem, a da samo Allah poslanik sam sam bude sretan zato što je njegov amidža primio islam, jer mu je to teško padalo što je umro kao musliman. Žrtvovo bi i sebe, i svoga babu, i sve za amidžu poslanika sam sam, koji nije htio ovo. Ima li nakon te ljubavi ljubav? Urve ibn Mesaud kada je došao, kada je bio dogovor na Hudejbiji, ili sporazum, kaže, nisam vidio nikada nikoga, kaže, da više voli Muhammeda, kaže, niti sam vidio, kaže, vladara, da ga više njegovi sljedbenici vole, kaže, sljedbenici Muhammeda vole Muhammeda. Kaže, kada govorim obore glave, niko, kaže, on ne diže svoj glas iza njegovog glasa, kaže, kada pljune, kaže, udaraju se za njegovu pljuvačku. Poslanik sa Allahom kad bi pljuo, ne može pljuvačka pasti na zemlju, nikako. Dok je pljunuo, već je dole dočekao neko i tu pljuvačku mažu po svome tijelu, trljaju, zato što je njegova pljuvačka mu bada. I to dozvoljeno samo tako činiti s poslanikom sa Allahom, ni sa kim drugim ljudima. Kada se šišao na hađu i na umri, ne može ništa pasti na zemlju poslije. Jedan čuperak ne može poslije pasti na zemlju. Već čekaju da uzmu. I ova Umu Sulejm, majka, Enesa ibn Malika, o kojoj smo govorili, ona imala čuperak kose i čuvala ga i kada se djeca razbole, tu kosu umoči u vodu i nakon toga to djeca piju i to je to. Iznače se isto govorilo. Bereket kose poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Bereket njegove odjeće. Bereket njegove dobi. Dobio Enesu ibn Maliku, kaže, Allahu dragi, povećaj njegov imetak i kaže i njegov potomstvo. Kaže, danas ima preko stotinu. Kada si gomali, kaže, ima preko u jednoj prediku Tabarani, kaže da je 120 tuku po svojim rukama. Djeca dolaze, ne znaš ne dakle izlaze. Od bereketa dobi. Imao je vrt kod imama Tirmizi, ima predanje, danas Ibn Malik imao vrt i dobio mu poslanik, sam sam za taj vrt, svi vrtovi daju jedan put godišnje prodaju, njegov vrt daje dva. Pa vrt tvoj uz moj vrt. Kako tvoj može dva puta? To je bereket dobre poslanika, samo malo redno sam. I zato ashabi su bili, kod imama Tabarani u njegovom srednjem mođa ima dobro predanje, od Ajše radijallahu ta'ala anha da je kazala, došao je jedan čovjek od poslanika, samo malo sveme, odmah ćemo završiti. Došao je, kaže, Allaho poslaniče, kaže, ja budem u svojoj kući, ponekad kaže, pa mi bude teško. Znam, kaže, kada umreš ili kada umre. Ja, kaže, ako uđem u džennet, ja te, kaže, neću vidjeti. Ti ćeš biti na stepenima velikim, ja ću biti, kaže, na malim stepenima, neću te vidjeti. Kaže, pa me to rastuži. Pa je poslanik sa osam ušao to. Ne znaš što mu kaže. Pa je uzvišen Allah objavio ajetu koji kaže, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ako bude pokoran Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, oni će biti s onima kojima je Allah svoju blagodat ukazao. Od poslanika i od iskrenih i od šehida. I od dobrih. Ko bude pokoran Allahu i poslaniku, on će biti sa njim u džennetu. Pa nas je uzvišeni Allah obradovao sviju da mu budemo pokorni, da ćemo biti sa njim u džennetu, ne zato što su naša djela kao njegova djela, to definitivno ne. Međutim, zbog naše ljubavi prema našem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. I zato je čovjeku čast da bude sledbenikom. Znate li da ljudi prije vas, koji su živjeli prije nas, da bi voljeli, znači da su bili pripadnici ovoga umeta, nego sve očima što mogu vidjeti. Od istoga da za sve što je sunce oba selo ne bi im bilo ravno, to mi je da budu sljedbenici ovoga umeta. Umet koji je blagoslovljen, kaže poslanik Allahov za ovaj umet, meselul umeti meselul matar, la yudra'u lahu khairun wa la akhiruhu. Primjer ovoga koji je došao od Tirmizija od Enesa,
Kaže, primjer ovoga umeta kao primjer kiše. Ne zna se li boli njegov početak i njegov kraj. A mi smo na kraju ovoga umeta. Samo trebamo da uhvatimo tu žaravicu. Jeste malo da peče, je li tako? Peče malo. To de? Međutim, pogledajte nagradu. Ne zna se da li je boli njegov početak ili njegov kraj. I nije isto biti musliman nama u ambijentu u kome živimo i ljudima koji su živjeli nekada prije nas. Gdje ga je sve pozivalo na dobro. Danas te sve odvraća od Allahove. Sve te odvraća od Allahov puta, osim nekakvih sitnica koje čovjeka mogu jeli, pomoći na tom putu. Pa nam je dužnost, cijenjeni braće, poštovane sestre, da uvijek gledamo i da analiziramo sebe. Gdje smo mi od puta poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kako rekao Sufjan es-Seuri, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najpreciznija vaga. On je taj koji važe ljude i njihovu vjeru. Pa da se znači uvijek vraćamo na sunnet i da gledamo kako je to bilo po sunnetu i da kada je u pitanju znači sunnet, da tu znači ne kalkulišemo, jer sunnet znači čovjeku ne može donijeti nego dobro. Pokornost Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ne može donijeti nego dobro. Pa blago se onome ko živi i ko umire po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer kada se pojavi Ibn Omer je govorio kako se bliže u Najmu sa nedelom Hilije, kaže musliman ehlu sunneta, znači je osjeća se više strancem među muslimanima nego što su muslimani stranci među ostalim milletima. Muslimani su strani među ostalim milletima. Dok si musliman, imaš 10 etiketa. Odaberi se koja ti je najdraža. Ali moraš biti nešto. Od vehabije, teroriste, radikala, ekstremiste, nešto moraš biti, pa ti se odaberiš što hoćeš. A nešto moraš biti. To je stranost ili to neprihvatanje ostalih milleta muslimana. Tako musliman koji se drži sunneta, on je među ostalim muslimanima, i šijama, i haridžijama, i murđijama, i muatezilama, i ostalim sektama, on je znači veći stranac nego što su muslimani općenito među drugim milletima. To je rekao Ibn Omar, znači, a mi znamo da Ibn Omar živio znači u prvom hidžrijskom stoljeću. Šta onda da mi kažemo našem vremenu? Ali je za to nagrada čovjeku velika. Pa treba istrajati na tom putu i treba nastojati da primjeri od sunneta ono što može, jer će sunnet, znači na sudnjem danu, biti svjetlo čovjek, kako mi stvorite na tabara, kada da nas pouči sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i da nas učvrsti na tom putu, wallahu ta'ala, wa sallallahu alejhi ve sellem, wa ala alihi wa sahbihi.